نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا. يا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Večerašnja tema je vezana za nešto nesvakidašnje, neobično, a i te kako se tiče nas i našeg odnosa prema ovoj vjeri. Naime, povod koji me postakao da nešto da mi padne na pamet da o ovome uopće pričam je to da sam došao u nekim mjestima, u našim džematima ili gradovima, zovimo kako hoćemo, i gdje sam bio zaprepašen da ljudi koji se sikiraju, bave, rade i organizuju po pitanju davetske aktivnosti, da su to bili omladinci. Omladinci, znači, uzrasta nekih 18, 19, 20 godina. Zašto kažem zaprepašten? Iz razloga što u stvari nemamo više one stare braće koji su doskora vodili brigu o radu za Allahovu vjeru. Pa me to navelo da razmišljam o tome i da dođem, eto, do nekog naslova koji bi glasio otprilike, jel, opravdanja nerada za Allahovu vjeru. Znači, to je naslov i namjerama da u njemu da spominem, jel, ono što imamo u praksi, što sa čime sebe pravdamo svi mi u činjenju nešto za Allahovu vjeru. Da ne radimo, naravno. Kada govorim o ovoj temi, jel, naravno, ovdje treba odmah na početku razdvojiti, znači, imamo tu dvije vrste rada za Allahovu vjeru. Prva vrsta, to je ona džematska, znači rad za Allahovu vjeru. Kad kažem rad za Allahovu vjeru, znači izdvojiti vremena, truda, novca, često i živaca, sikirancije i svega ostalog što ide uz to, da bi se nešto provuklo od Allahove vjeri. Činiti hizmet za one koji dolaze i drže predavanja ili na bilo koji drugi način nešto pokušavaju da promijene situaciju na bolje. Znači, moje predavanje govori o tome, o džematskom radu, a onom ličnom, subjektivnom, privatnom radu za Allahovu vjeru, naravno, i ono je poljuljano kod nas. Na što se to odnosi? Ne odnosi se, znači, na naš lični život, privatni život, bio on u kući ili van kuće, na radnom mjestu ili bilo gdje, kada odemo u neku instituciju, komunicira s ljudima, koliko nađemo priliku da nešto provučemo da Allahove vjeri, da skrenemo pažnju na lijep, mudar način i da to utiče, to je uglavnom privatna stvar i često se, jel, vraća same nas, na našu sposobnost, našu mudrost u takvom postupanju i radu za Allahovu vjeru. Ali ovaj prvi dio koji je dosta ozbiljniji i dosta jači i efikasniji i uticajniji, on je ono, jel, oko čega treba čovjek da razmišlja. Znači, imamo u praksi pojavu, to je činjenica, da već nekih
17, 18 godina, koliko već postoji, ili više, 20 godina, nije bitno, ova naša dava, kad kažem naša dava, znači počeo od rata, jel, dava pozivanja, jel, u ispravno razumijevanje islama, vraćanje na ispravnu akidu, primjenu onog što je došlo u Kur'anu, sunnetu, znači bukvalno praktikovanje vjere, imamo, znači, ljude koji su godinama radili za Allahovu vjeru. Ne mislim ovdje, jel, na učene, na daje, samo na njih, jer nisu oni jedini koji rade, niti se sav fadl ove dave vraća na njih. Čak često se vraća više na ove koji izmete ovu davu i ovo što se radi. Znači oni koji direktno ne izlaze u etar sa govorom o Allahovoj vjeri. I ono što je primjetno, a to je da već duže vrijeme, znači imali smo neku određenu braću koji su radili, neko je 5 godina radio, neko je 10, neko više, neko manje, neko nije nikad, znači. O njemu nema šta govoriti, jer taj još nije došao na stepen da se o njemu govori. Ova tema je slična onom, jel, kada kaže, jel, ovaj, kad se predavanje drži o ustrajnosti na Allahovoj vjeri. I dođe predavač i drži priču o ustrajnosti na Allahovoj vjeri, iznosi dokaze šerijatske, primjere iz života sahaba, učenjaka i tako dalje. Ustrajnost na Allahovoj vjeri. A u stvari, onima kojima se obraća, uopće nisu, još nisu, većina njih nisu došli na stepen, znači pravog praktikovanja vjeruje da bi sad bili ustrani na tome. I preko toga se priđe, jel? Ne može se biti ustran na nečemu što je krnjavo, nedostatno, nije upotpunjeno u smislu, jel, života pa Allahovoj vjeri. E tako i ovdje, jel? Znači nema smisla ovdje da kritikuje neko koji nikad nije izdvojio vremena, ni truda, ni znoja, da nešto pomogne u Allahovoj vjeri. Znači ovdje možemo konkretno spomenuti, znači mislimo ovdje da čovjek dođe da se stavi na uslugu, da recimo primjer radi u ovom ovdje mešćidu, u ovom džematu, da nešto pomogne, da uradi. Bilo kakva pomoć, nju ne treba zanemariti i smatrati nebitnom. A da ne kažem o tome o osmišljavanju, vučenju za rukav određenih daja, učenih ljudi da dođu, zajedničkog rada, sudjelovanja sa drugim džematima. Takav rad zaista traži i sabura, i džuhda, i živaca, i naravno mi možemo razumjeti nekog da je odustao od toga jer mu je više dosta, jel? Ako, kada vidi neko drugi da u stvari se sklonja. Jel? Ali ovdje, jel, ja polazim govor o ovome, vraćaju se na jedan kuranski ajet i hadis, kuranski ajet u kojem Allah Žešanu kaže اَلَّذِينَ جَاهَدُ فِيْنَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Oni koji se bore radi nas, za nas, Allah Žešanu govori o sebi, o stvari, o svojoj vjeri. Oni koji se bore i rade za Allahu vjeru, sigurno ćemo im mi puteve upute, puteve znanja, puteve praktikovanja, puteve koji vodi u džennet, znači te ćemo puteve njima ukazati i pokazati. Ovaj ajet, kako ga, jel, on ima više tumačenja, on se odnosi prvenstveno na rad za Allahovu vjeru, odnosno davu. Oni koji rade za Allahovu vjeru, koji se trude za Allahovu vjeru, koji ne misle samo o sebi, nego hoće ovaj hajr koji nalazi u sebi, ovu ljepotu islama, ako imaju u sebi, da je prenesu i na druge. Hoće onu svoju volju da uđu u džennet i zasluže Allahovu zadovoljstvo, da prenesu i na druge. Nezamislivo je da su zadovoljni sa Allahom kao gospodarom i sa vjerom islamom, i sa poslanikom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovim životom i sirom i onom sa čime došao od ove vjere, a da to isto ne prenose drugima. Znači, način prenošenja, to je sad priča za sebe. Ne govorimo o tom načinu prenošenja, o mudrosti u davi i taktiziranju, o traženju prilike i tako dalje. To na stranu. Ali nezamislivo da mu'min može osjećati ljepotu i hajr u svojoj duši od ove vjere, koja je zaista ljepota. I onaj što kaže, kako kažu učenjaci, onaj, kako kaže kao i mnogi drugi učenjaci, onaj ko nije osjetio džennet i ko nije našao džennet na dunjaluku, u čemu? U svojoj duši, u praktikovanju vjere. Znači, taj neka ne očekuje ni na hiretu da ga nađe. Kome je vjera teška, kome je vjera teret, ko hoće da nešto, što god radi od vjere, hoće da se toga riješi. Kao što su mnogi došli na stepen, jel, kada treba da klanjaju, umjesto ko kaže poslanik sam zane Bilalu, rihna visala, odmori nas sa namazom, od dunjaluških nekih poslova, u nas je, jel,
hajde da se riješimo namaza. Postao namaz obaveza, znamo da je vađi, moramo ga izvršiti, a niti smo prisutni, niti osjećamo ljepotu namaza, niti nam je on zadovoljstvo, niti je olakšica, niti nas rastereti, niti nas promijeni, niti iz njega izađemo bolji. Znači, sve to ukazuje u stvari na naš odnos prema vjeri. I vjerujte, praksa je pokazala, znaju to oni koji su iskusili. Koliko god se čovjek više angažuje da radi za Allahovu vjeru, Allah Želešanuhu mu suprotno tome, za uzvrat tome, olakša dunjalučki život. Ovo ja govorim, ja za sebe lično govorim iz iskustva, a znam i iz drugih koji su to meni prenijeli, rekli, koliko god se angažuješ za Allahovu vjeru i misliš o Allahovu vjeri, da nešto doprineseš njoj, Allah Želešanu ti olakša dunjaluške probleme, koliko se ti ovamo angažuješ. Znači, olakšaju se mnogi stvari koje mi sikiramo se, razmišljamo, gdje ću raditi, gdje ću zaraditi, šta ću prijaviti, kako ću ovo, kako ću sutra, ovo, ono. Znači, to je zaista praktično, znači, svjedočenje mnogih koji su ušli u ove vode. A tu, u stvari, možemo naći mnogim šerijetskim tekstovima. Hadis koji govori o ovoj temi je hadis Mutefak Alehi, u kojem kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, en nasu ke kemijeti ibil. Ljudi su poput stotinu deva. La teđidu minha rahile. Ljudi su poput stotinu deva od kojih ne možeš naći osim jednu za jahanje. Jedno poznato tumačenje ovog hadisa, ima i dva poznatija, a ovo koje je više rašireno, kako prenosi učenjaci u tumačenju ovog hadisa, je to da su u stvari ljudi u svom angažovanju i u mogućnosti oslanjanja na njih, da možeš računati na njih, su poput deva. Od stotinu deva jednu nađeš da pravo odgovara za ono što tebi treba, za jahanje, za potrebe tvoje da sa njom radiš. E tako i ljudi. A ovo se u stvari može prvenstveno nositi na džematski rad. Kada imamo neki džematski rad, kada imamo neku džematsku aktivnost, mi obično znamo na koga se možemo pouzdati. Rijetki su pojedinci među nama. Ovo je, ja govorim, jel, kao kritika nama, našim radu. Žalosno je to, jel, kada nešto hoćemo da organizujemo, da uglavnom se sva ta organizacija slomi na nekoliko ljudi. Poznatih ljudi koji konstantno, jel, poture leđa za rad na Allahov vjeri. I to je tako, to je Allahov sunnet. Takvi smo mi ljudi, jel. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas opisao u ovom hadisu i zaista je to činjenica, istina, zna to onaj koji je to iskusio. I čovjeka zna, kada je poslanik sallallahu ovako nam opisao stvarnost, prirodu, narav ljudi, je uglavnom da se izmiču. Ako nešto neko servira i sve bude gotovo, pa ako se ima, jel, da se lijepo osjeća, još, ako, pogotovo sve mu servira, još ako ima da pojede, još ako ima prevoz, doće rado na tu aktivnost. A ako nema toga, jel, a vidi neki drugi šičar ili ga nešto interesuje, pa opet će možda doći. Ali uglavnom mu se mora servirati. I to znači za nas slično govoriš, jel, nije to dobro. Najbolji od nas onaj koji tu najviše truda uloži. Koji sebe založi. Naravno, ne možemo svi u to, na istom nivou to raditi. Ali vrijednost zalaganja na ovom putu, znači izmećenja, da se nešto provuče od Allahove vjeri, znači, to možemo očekati samo na ahiretu. A šta je tu problem? Problem je što su mnogi kod nas, jel, uglavnom, jel, u njegovom životu je nestao ahiret. Sve se svelo na dunjaluk. Nema razmišljanja o ahiretu. Nema razmišljanja o ahiretskoj nagradi. Nego, uglavnom, je to šta mogu od dunjalka, šta mogu ugrabiti, kako se mogu izvući i tako dalje. Nažalost, kod mnogih je to činjenica. Govoriti o tome znači u stvari, meni je namjer samo da spominim nekoliko tih opravdanja sa kojima mi sebe pravdamo. Kada hoćemo da opravdamo to što nešto, što ne nudimo se, ne zalažemo se da uradimo nešto za Allahovu vjeru. Od tih primjera, prvenstveno, znači ovdje je došlo do toga da imamo odliv i odsip i odlazak onih koji su godinama radili za Allahovu vjeru.
da su to ostali jednostavno. Nema ih, apsolutno nema ih nigdje. Ne da ih nema da radi za Allahovu vjeru, nego čak nema ni na predavanjima, onim koji budu sedmični predavanje neko. Nema ih nigdje. Ali vjerujte, nisu oni time naudili džematski rad, niti Allahovu vjeru. Jel? Uglavnom, sebi naudi. Uglavnom, popuste u vjeri. Imaju problema u porodici. Za Allah Žešanu i kontra tome, zabavio još više dunjaličkim problema da mu glavi dimt. Iako su mislili da u stvari time hoće sebi daju više vremena za dunjaluk, za svoju porodicu, jer se prije toga kao nisu brinuli za porodicu i za dunjaluk. A u stvari samo dobiju još više problema. Naravno, ovdje govorim u globali, ne pojedinačno. Najveći izgovor sa kojim se pravda mnogi od nas, a to je u stvari ili to što je ostario, ne bukvalno ostario, doživio 70-80 godina, nego ostario u praktikovanju Allahove vjeri. Pa kaže, ja sam do sad radio. Znači, glavni izgovor je to da je godinama nešto radio. Ja sam radio 10-15 godina, nudio sam što sam mogao, dao sam od sebe, bujrum, nek neko dođe drugi. Dosta sam i ja, radio. Ne može sve preko mojih leđa ići. Govorimo o onim koji su nešto radili do sad, Kao da postoji u islamu nešto što se zove, staž. On radio, došao u penziju, neko privremeno, neko onu kasniju, neko je u toku rata, uzeo onu beneficiranu i tako dalje, znači kako se ko tumači, I onda je došao on u stanje, sad ja više ne radim, sad burim neki drugi. Alhamdulillah, ova Allahova vjera, nju uvijek dođu ljudi koji nosi. Koji je ponesu, koji radi za nju i uvijek će toga biti, Pitanje ovdje samo hoćemo mi u tom vozu biti, hoćemo mi šta ugrabiti od toga. A to da ovu vjeru uvijek neko nosi i da uvijek radi za nju i da grabi sebi od fadileta, od nagrada, od eđa, sevapa, za ahiret, toga će uvijek biti. Pa ako nećemo ja i vi koji smo stariji, koji imamo staž određeni, a u islamu nema staža, doći neke mlađa generacija. Doći ovi mladinci od 17, 18, 19. godine, puni Hamasa, puni ljubav prema Allahovoj vjeri. I oni će poniti zastavu islama i oni će poniti, i nudit će se i radit će i kontaktirat će i ode njima nagrada. Međutim, ima ovdje jedan drugi problem. Kada dođe mlađe generacije, nema iskustva. Treba oni proći kroz određeno vrijeme da iskuse stvari. I desi se da često iz svog neiskustva i često iz neznanja pravi određene greške. Što u odnosu s onima s kojima rade, što u odnosu prema jakoj želji da se to što prije odradi, da svi ljudi jedan put uđu u vjeru, iz razno razli drugih razloga, fali im ono što su ovi stekli već 10, 15, 20 godina. Čemu im mogu poučiti? Ima iskustva. I taj spojna fali, znači da dođe ove mlađe generacije koje ili mogu preuzeti ili zajedno da rade, i oni koji su do sad radili, koji u najmanju ruku mogu biti dobri savjetnici, konsultanti. Međutim, to kod nas nema, primjetna je stvar, nažalost, da imamo velik odsip i odljev stari braće i stari generacije. Čak na predavanjima mnogim ne možemo naći staru braću. Ne znam, ovdje, ne govorim ovdje konkretno za vaš žemat, niti za Sarajevo, ali uopće u Bosni kada se prođu mjesta, mogu se naprste nabrojati neki ljudi koji su bili u ratu, ratovali za Allahovu vjeru, poslije toga nosili zastavu islama ili vodili neke organizacije, bili poznati u radu za davu, za islam, tako ne imaju uopšte. Kao da su oni odradili i završili svoje, otišli u penziju i sada neko drugi radi i zarađuje. Ovaj izgovor je naravno da je potpuno netačan, jer nema određene godine kada mi trebamo prestati razdjela ovu vjeru, niti ima penziju u islamu, niti ima staža u islamu, da kažem ja sam od tebe prije, ja sam M92, 92. sam počeo pravo praktikujem i halal, nemaš ti meni šta priča sad te. Ili kao što imam neki slučaj kad se nekom bratu koji je stariji, neko što prigovori, pa pitanje praktikovanja vjeri. Halo, kaže, prošao sam ja tu, nemoj men tu. Ako kaže, a još gori slučaj, kaže, ako ja do sad nisam skonto te stvari što mi pričaš, ma nemaš ti meni šta pričati. I čovjek sam zabezdigni, šta mu više imaš reći? Kao deti malo, kaže, deti malo poziva drugi, ba, pusti mene, kaže. A čovjek stvarno, kada ga vidiš, sam pogledaj, imaš mu šta pričati 3 dana, a ne kažemo dalje u privatnom životu.
Helem neise. Allah Žešanu presuđuje po ovom pitanju pa kaže وَعَبُدَ رَبَّكَ حَتَّ يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Allah Žešanu kaže na kraju sure, jedne duže gdje su kraći ajeti, kaže obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe jekin. Koji je to jekin? Nije naravno na sufit kako sufit tumači, nego jekin je smrt. Znači obožavaj Allah Žešanu dokad? Do smrti. A mi znamo kada će nam smrt. Nemam pojma kada će nam smrt. Znači, obožava Allah Žešanu stalno. Uvijek radi za Allahu vjeru. Uvijek budi spreman. Hasan el-Basri, govoreći u kontekstu ovog, da neki ljudi jel, osjećaju jel, da su nešto odradili, da treba prestati, on govori o tome, kaže, ja ću ovdje morati čitati, jel su to citati, ne mogu se učiti na pamet, kaže, lem jeđalillahu lil abdi eđela. Fil ameli salih dunel maut. Kaže Allah Žešanu, u kontekstu ovog ajeta, komentar ovog ajeta, kaže Allah Žešanu nije učinio svome robu određen period dokad treba raditi dobra djela. Pa da poslije toga je odmori cijene. Ne, dunel maut, sve dok ne dođe mu smrt. Znači, nema odmora, nema pauza u smislu ono, do sad sam radio, sad ja dolazim kao gospodin, e sad nek drugi malo radi. Tako nešto je Islam ne poznaje. Nema toga. Nema staža u ovom. Nema posla nekog, ja sam kao vršio taj posao i sad nije to ko radi kao što kod nas. Znači, u nas je zaista problematično, ne bi sad otvorio to temu da se ne bi neko naljutio, jel, problematično to da se od hođa od imama napravi sveštenici. On ima svoj posao, znao se kad dolazi, kad odlazi, to je njegov posao, ostalo, jel, ostalo ga ne interesuje, nema s njim ništa. Ako on na godišnjima, na mjesec dana ili dva, nije bitno, a džamija mu kraj kuće, ne ide klanjati u džematu. Što kaže, ja sam na dohodišnji, ba, halo, na godišnji sam. A tu, kod kuće, spava u kući. Gdje nam otvori džamiju, neće nam otvori džamiju, kao gotovo godišnji, halo, zatvoreno. To smjurija, to s kod nas dešava, jel? Kao je on ima svoj posao. I da ne ulazimo u te detalje, nažalost, jel, odvjeruje se od imameta, od vođenja ljudi muslimana, se ne smije muslimanima biti uzor sveštenici, da se ponašam poput sveštenika, da je to neki poseban jel, stalež, posebna neka grupa, skupina koja ima određeno vrijeme, šta radi, kako radi, na koji način i kako se ophodi prema ljudima, naplašuje se sav rad, bolje da izađem iz ove teme. Uglavnom, također, bilježi Buharija i Muslim u svojim sahihima, od Aiše radijallahu anha, kada je Hadidža radijallahu anha, kada je ona poslanika sallallahu alejhi ve sellem odvela Varaqa ibn Neufel, kada je njemu došla objava prvi put, kada se on prepao, nije znao šta je to, jel? I kada je objasnio Varaqa, on je poznavao prijašnje objave, odnosno kršćanstvo, on je primio kršćanstvo, poznavao i znao je da će doći vjerovjesnik. Uglavnom, kada mu je ispričano šta se njemu desilo i kaže njemu, Varaqa ibn Neufel, kaže, to je taj koji ti došao, u stvari, to je na Musu, u stvari, došao ti je Džibril, alejhiselam. Pa ti je rekao što ti je rekao te ajete. I ono što nas interesuje ovdje, šta mu je rekao? Pazite, taj čovjek, prvo starac, slijepac, slijep čovjek, ne može hodati dok ga neko ne povede. Pred smrt, u red umro, nije prošlo malo vremena, umro je. I šta on kaže? In yudrikni jaumuk ensuruke nasren mu ezera. Kaže, ako ja dostignem tvoje javno obznanjivanje, pozivanje u Allahovu vjeru, ja ću te svim silama, svim snagama pomoći u Allahovu vjeru. Zar nije u penziji, jel? Zar nije trebao reći, jel? Traži momke, nek te pomognu, jel? Ne. Ja ću te onako star, slijep, ja ću te pomoć svim silama, svim snagama. Allahu akbar. Čime saznao za istinu, za hak? Ovo je najbolji primjer kako se trebamo ponašati prema Allahovoj vjeri. O svega ono što znamo da je Allahovoj vjeri, svega ono što mislimo da je za nas dobro, da prenesemo na nekog drugog. Dalje, sličan primjer tome je također od ashaba Ebu Talha Ansari. Kada je on pročitao, jel, za vrijeme Omera radijallahu anhu, kada su počela islamska osvajanja, oslobađanja, zovite kako hoćete, širio se islamsko carstvo, islamska država, širio se islam,
I on jednom prilikom pročitao je kuranski ajet u suri Teube, infiru hifafem wa thiqala. Bukvalan prijevod, znači, može znači, znači, infiru, znači, idite, idite u borbu, kaže, idite u džihad, kaže, hifafem wa thiqala, bili lagani ili teški. Ili drugo značenje, bili, bili stari ili mladi. Jedno i drugo se prenosi, jedno i drugo značenje, jedno i drugo ispravno. Kaže on, kaže, kada prošli ovaj ajet, kaže, ovaj ajet, odnosno njegovo značenje, kaže, to Allah Žešanu naređuje da idemo u borbu, bili mladi ili stari. A on bio ostario, bio starac. I onda je tražio od svojih jel, ukućana da ga pripreme da ide u džihad. A prije toga, borio se sa poslanikom Sanselem, u svim njegovim gazevatima. Borio se sa Ebu Bekrom. I dotada u mnogim bitkama koje Omer radijallahu anhu vodio, a ovo je bila bitka odlaska u borbi pred današnji jel, Istanbul, Konstantinopolis. I naravno otišao je u žihad i borio je se i poginuo na Allahovom putu. Znači, bili su, znači, išli sa brodovima, ne samo preko kopna. Napadali su Istanbul i tada, znači prvi put kad su napali Istanbul. Znate ko je prevodio tu vojsku? Prvi napad na Istanbul, odnosno Konstantinopolis, prvi put, ko je vodio od poznatih ljudi? A ko je drugu? Jezid ibn Mavije. Da bi prošlo koliko vijekova, 4-5 vijekova i više, da bi pao Istanbul. A oni su znali, što su išli da napadne Istanbul? Zato što znali za hadis, jel? Da će pasti, da treba pasti blago onom, jelko, mada ima tumačenje tog hadisa, na koga se to odnosi, da li na Muhammed al-Fatih ili neko drugo, ima veliko razilaženje, a to je tema za sebe. Helem nese, ovaj Asab, Ebu Talha, znači, Ansarija, on je otišao i poginuo na Allahovom putu. I od rana preselio je, bio i na brodu. I nisu mogli 7 dana, nisu imali gdje da ga ukopaju. Kako došao njegov sir, jel? I vozili ga na brodu. Znači, išao na brodu i nizga, a za ti 7 dana nije mu tijelo bilo uopšte struhlo. Nije se promijenilo, nije miris, nije, znači, počelo da smrdi, kao što inače mrtvačko tijelo smrdi. Naravno, jel, to je odlika i to je fadl šehida, jel? Ali šta je ovdje pojenta ove priče u tome? Da je on, znači, pred smrt, znači, pred starost, jako star bio, i da je otišao i da je se borio. I znači priča o tome, taj može samo o njemu pričati, njegovoj borbi, jel, čitavo predavanje. A šta nam to u stvari govori, jel, da u radu za ovu vjeru, bilo ono borbom fizički, bilo ono predavanjem, bilo ono hizmećenjem Allahove vjere, na bilo koji način, nema tu godina, nema tu starosti, nema tu ono ja sam zaradio, prošlo je to moje, jel, ima nove generacije. Tu tako nešto ne poznaju, šerijatski tekstovi tako nešto ne poznaju. Ne samo to, nego imam primjer, jel, kada je počela većini, ili kako kažu mnogi učenjaci, skoro svim vjerovjesnicima, kada im počinje objava? Kada im počinje objava? U 40. godini. A mi do 40. jel, računali da smo već naradili 3 penzije za islam. A u 40. im počela objava. Znači, tek spušta se objava. Pa prenosi, pa tumači vjeru i tako dalje. Onda Ebu Bekr, Omer radijallahu anhu, otprilike su i bili tih godina. A mnogi od nas, ovdje govorimo samo za rad Allahove vjeru, tako isto učenje Allahove vjeri. Hifz, Kur'ana, učenje teđvida, ko nas neko konta prošlo 30, u 30. prošlo 35, gotovo jel, prošlo ga voz, jel, to mogu kaže mlađi ovi. Oni su inteligentni, pametni, nisu pokvareni, iskreno, mi, ne može, kad star se konje potkiva, velika mudrost. Kakav star konj, kakvi bakrač, narodne izrake, priče. Mi imamo konkretan primjer, poslanika sam sanem. 40 godine počinje objava. Ebu Bekr, Omer, njegovi najveći pomoćnici su istim godinama. I tek onda počinje borba njihova. Tek onda počinje učenje islama, žrtvovanje za islam, borba za islam. I ne samo to, Omer radijallahu anhu, kada je ubijen, kada je zboden u namazu, od Ebu Luloje, Međusije, kada je ubijen, nije odmah preminuo. Jesu prekinuo namaz, pitao je, izgubio malo svijest, pa pitao jeste klanjali, oni jesu klanjali. A onda šta je on? Nakon zboden, kad je provjereno da li će ostati živ, znači kada popije nešto, da li će mu izaći, da li će povratiti, tako da je, kad je provjereno da ne može ostati živ od te rane, znao je da će umrijeti,
znači to iz iskustva se zna na osnovu jel ubuda. Šta je uradio? Uradio određeni mnoštvo dijela za islam. Prvo klanjao namaz sabah, pa onda obesijetio. Pa obesijetio za muslimane šta da radi. Pa šta da uradi ostali? Pa vojska, pa... Mnoštvo stvari se prenosio njih da uradio tada, u tom periodu. A već, znači, već je ušao, što kažu, u smrt. Kako kažu kod nas, jednom nogom u grob ušao. A on, znači, mnoštvo tih stvari uradio. Znači, postavimo sebe tu zato kako bi se mi ponašali, jel? Šta bi mi tad uradili, čemu bi mi razmišljali, jel? Koje bi mi dugove vraćali, jel? I o čemu bi, da li bi vam bio samo dunjalog na pameti ili bi ili razmišljali o Allahovom vjeru i o sikiranciji i o brizi, kakva će nam porodice, djeca, šta će i ono što je bilo u našim rukama o stvari muslimana, umeta i tako dalje. Također se stvari ovo, ono što upitan imam Ahmed, jel, kada je upitan, jel, kada čovjek, jel, da se on odmori, jel, da uzme rahat, što kažemo, jel, da se odmori, jel, od rada za Allahovu vjeru. Kad kažem rada za Allahovu vjeru, znači i naš privatni ibadet je rad za Allahovu vjeru. Jer tim radom, u stvari, mi postavimo, jel, primjer u kućanima. Primjer drugim ljudima, ako nas nekad vidi i saznaju naše stanje, mi smo primjer. To je rad za Allahovu vjeru. Klanjati kjamu lili za Allahovu vjeru, znači rad za Allahovu vjeru. Vidi nas porodac, vidi nas žena, vidi nas djeca. Saznaju neki ljudi koji dođu kod nas. Pa vidi da klanjamo. Prenese se to i utiče od to na ljude. Ostavi to traga. Uzmimo sam primjer nekih učenjaka, Bin Baza, Osemina, kad se priča o njihovim sirom, njihovom životom, znači svaki detalj se spominje i ostavlja jak trag na ljude. Uzor su u tome. A ne mora on pričati o tome, ne mora uopšte govoriti. I u stvari još gore bilo da govori, a sam ne radi, jel? Ima mama kad upitan, jel, kada čovjek, jel, da odmori malo, da uzme rahat od rada, od sikirancije i tako dalje, za Allahu vjeru, kaže, ono poznato njegovu, kaže, inde evvali kademin jedauha fil dženne. Kad treba odmort, kaže, prvu stopalu, znači prvu, onu jednu nogu, kad sa njom, jel, stane u džennet, onda može reći, sad sam ja rahat. Prije toga nema rahatluka. Stvari, na sunji dan neš imati, jel, od sikirancije, od brige, od toga da ćeš se sam sebe, ako će biti poslanici, ako će poslanici govoriti selim, šta je onda sa nama, jel? Znači, gospodo moj, spasi me, jel? Od straha i strahota sunjeg dana, da će poslanici govoriti, poslanici znaju da su poslanici i znaju da neće završiti u džehennemu. Ali sam taj prizo, same strahote sunnjeg dana će i navjeti da će govoriti, jel, gospoda moj, spasi me. A šta je sa nama, jel? Kako ćemo se tek mi ponašati zbog naših života koji znamo kakav je, jel? Koliko god da radimo za Allahovu vjeru, to nikad ne može biti dovoljno. I koliko god se trudili da se očistimo od grijeha sa ibadetom, sa zikrom, sa dobrim dijelima, radimo neprestano mnoštvo određenih dijela za koje često ne znamo da su grijesi, a učinimo u životu. Drugi izgovor, ovo što se tiče staža, znači, izgovor za staž. I radio sam, dosta sam ja, neko drugi. Drugi čest izgovor je to, i to može se možda češće nego ovo prvo, a to je talebo risk. Čovjek traži risk, opskrbu. Moram, kaže, imam porodac, moram da će ga živjeti. Lako je, kaže, ovima, jel? Što drži predavanjem, uvijek kože dođem nekog, uvijek dođe sa strane što ima, jel? Neko njih pomaže. Čak to je kod nas prošireno, jel? Hajde, dobro što oni pričaju za nas, jel, da ovi, da žene pokrivene dovijaju koliko, ono, 400 maraka ili 300, različito, jel? I ovi što imaju brade, svodno, jel, većinu dužini brade imaju određeno, nego to, među nama je to postalo, jel? Među nama ima to, ovi što radi nešto za Allahovu vjeru, kapa njima od nekud, jel? Jer, ono, kako je, od čega živi, jel? Vidimo mi da on ne zarađuje, vidimo da ne, opet ima, jel? I dođe, čovjek razmišlja i u negativnom smislu razmišlja o ljudima koji rade za Allahovu vjeru. Allah žanu skrbu i ljeg, koga hoće. Uglavnom, izgovor, znači, jedan od čestih izgovora kod mnogih od nas je to da se on zabavio da traži opskrbu za sebe, za porodcu. Pazite, naravno, ne ulazim u to da je to sasvim normalna stvar, da na kakav je važiv nam je da izdržavamo porodcu i ženu i djecu. Ali da nam to bude izgovor s kojim sebe pravdom da ništa ne uradimo za Allahovu vjeru, to je problem, jel? I to je
lažno, šeitansko i pogrešno pravdanje. Sa koje strane? Zato što prva stvar, jel, ne smijemo nikad zaboraviti, to je došlo u šerijatskim tekstom Kur'ana i Suneta, da je u stvari naš risk, naša opskrba, da je ona presuđena davno. Jel? Opskrbljeno, kako ćemo biti opskrbljeni, kako ćemo živjeti? To je davnih dana zapisano i presuđeno. Ne možemo ucati, ne možemo promijeniti. Ni više, ni manje. A mi vidimo, jel, imamo primjer života ljudi oko nas. Imamo ljudi koji su, možemo tako napisati, ljudi koji nisu sposobni, da kažemo smotani, koji nisu pametni, nisu inteligentni, za biznis, za posao. A ljudi imaju opskrbe, ide im posao, imaju jednostavno, imaju im. Imamo s druge strane, ljudi završili fakultete, nabravim koji je ekonomski, mašinski, ovaj, onaj, pametni, inteligentni, a vidiš ga, što kaže kod nas, fliče, ali nema od čega da živi. Ne, kraj s krajem sastavlja, ne može, ja ne može naći posao, ja nema ideje da osmisli, ja ovo, ja ono, jedva kraj s krajem sastavlja. Nekakav, zaista tu nesklad neki. Logično da ova što je inteligentna, pametna, što ima školu, da on zarađuje, da ima više, bolje živi. Ova što nije, da nema. Međutim, Allah šanu skrbi. Allah šanu skrbi kafire. I daje više mnogim mjestima, mnogim sredinama, mnogim ljudima, više nego muslimanima. A jedna vrlo zanimljiva stvar, nemojte nikad zaboraviti. U nekoliko ajeta u Kur'anu došlo, Allah Žešanu nama pojašnjava, muslimanima, zašto nam ne daje veću opskrbu. Mi često mislimo da je to musibet za nas. Što se mi patimo malo, jel, pa nema ni metka, pa ono auto baš nije, i ono klapa sa svih strana, pa i kuća nikad se opskrbit, pa i ovo, pa kirijaj. Uglavnom uvijek neki belaj s te strane dunjaluka. I mislimo da je to musibet. Allah Žešanu se obješao u kuranskim ajetima na nekoliko mjesta. Kaže, kada bi nam povećao opskrbu, mi bi se uzoholili i uzdigli i okrenili Allaha Dželešanu leđa. I to je činjenica. Šta to znači? Allah Dželešanu nas čuva time što nam daje onako, baš ono da imamo, da ide, da preživimo ono. Da bi nas sačuvao u svojoj vjeri, na zahvalnosti Allaha Dželešanu i da se ne uzdignemo, ne uzoholimo i okrenimo leđa Allahu vjeru. A to se dešava. Ljudi koji postanu imućni, koji postanu bogati, mijenjaju se. Šta mijenja ljude na dunjalku? Čak i muslimane koji se drže vjeru i praktiku vjeru. Dvije stvari. I metak i položaj. Položaj znači moć, funkcija. Kada hoćeš ljude da ispitaš kakvi su, kakav im je karakter, ovo dvoje mu dadni i vi ćeš odmah kakav je. Hoćeš da vidi kakav je po karakteru, ne možeš ga skontati. Nisi imao prilike. Dadi mu nek vlada na petorcom. Pa ćeš vidi kakav je. Hoćeš da vidiš kakav je kao čovjek, da li se žrtvuje, da li daje, da li je škrt. I slične stvari, dadi mu i metka. Dadi mu metka pa švit. I to je zaista činjenica. Ono što mijenja ljude u negativnom smislu su ove dvije stvari. I to znaju dobro ko? Vladari. Kako vladari rješavaju probleme? Od onog od koga očekuju problem. Da ne bi napravio pobunu, da ne bi napravio ovu, da ne bi, šta mu radi? Jednom dadni neku funkciju, normalno ispod njega funkciju neku, da zabavi ga time, da ne bi nešto više htio. Drugi je potkupljuje kako? Parama. Opasno za državu, za vlada se rješava parama. Dadi mu para, ušutkaj ga. Kad dadneš parom, više ne smije ni pričat, ni žalit se, ni tužit, ni pričat ovo ono. Što? Pa, znači, primio mita. I na ta dva načina se ljudi ukročuju sa strane, znači, vladara i vlasti. I to je poznato, sa strane države. I to imamo kod nas, jer kod nas je to najbolji primjer ovdje. A tako inače, kroz istoriju ljudi, kroz istoriju i psihologiju karaktera, to su dvije stvari najuticajnije kako da vladaš nad ljudima. Ono što nas interesuje ovdje da znamo, a to je da traženje opskrbe nije spriječilo ashabe traženje opskrbe da rade za Allahov vjeru. Jer zaista njima trebala opskrba. Bili su siromašni, bili su na imaštini. Većina njih. Čak su se oni više bojali čega? Bogatstva. Jer je bogatstvo fitna. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem to rekao u hadisu mutefek alejhi.
Mel faqr ahsha alaykum. Nije siromaštvo ono za čega se ja bojim za vas. Nego čega se boji? Poslanik sam kaže, bojim se tufteha alaykum dunja, da vam se otvori dunjaluk. Kaže, fetete nafe sunefija, pa se u tome počnite nacicati. Kako? Bolji auto, bolji krevet, bolji kauč, bolji regal, ono prije regal, sad novi, ili da. Ako ima ovaj, treba mi ja. Ako modernije, bolje, ispravnije. To mi nema kraja. Uvijek ima auto bolji od auta. Uvijek ima bolji namještaj od boljeg namještaja. I uvijek ima odjeća bolja od bolje. To mi nema kraja. Međutim, čovjek upadne u tu kolotečinu i time se zaokupi i ajmo u taj krug. A u kom kontekstu ovo spominje? U kontekstu da ostavi rad za Allahovu vjeru. Zapostavi u najmanju ruku. Došli u hadisu vjerodostojnog Džabira radijallahu anhu gdje kaže inna ruhal kudus nefesa fi ru'i ennehu len temute nefsun, kaže, prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, kaže melek Džibril mi je, kaže, udahnuje u moju dušu, kaže, ennehu len temute nefsun, da neće umrijeti ljudska duša hata te stekmine riska, sve dok ne potpuni svoj risk na dunjalku. Ne možeš umrijeti, a da ti ne dođe ono što ti je propisano. I kaže, fettequllaha wa ajmilu fi talab, i bojte se Allaha i tražite opskrbu. Kako? Na ispravan način, na lijep način. Kako? Wala yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu bi ma'siyati llahi. Nemoj da vas navede to što vam risk opskrba sporo dolazi. Sporo vam dolazi, nemoj da vas to navede da tražite risk griješići prema Allahu dželešanu. U grijehu. Kao što kod nas imamo, jel? Kaže, ako radiš, ako na halal način hoćeš, kaže, ne možeš zaraditi nikako. Ti iz fukara odmah, potpiš se, pod fukare. Ne ješ imat. Nego moraš neke krivine, jel? Moraš uvaj haram, moraš uvaj haram. Moraš na haram način zarađivat da bi bio na nekom, da bi mogao preživjeti normalno, da bi normalno živio. I time ljudi pravdaju kamatu, uzimanje kamati. Ne možeš ti ovdje živjeti bez uzmanja kamate. Ne možeš kupiti auto, ne možeš napraviti kuću, ne možeš ništa. Moraš upast kamatu. I to je na kraju krajeva nužda. I na kraju krajeva data je fetva, jel tako ima? Fetva je data zato, jel? I nema tu šta sad više pričati, jel? Mi smo u takvoj situaciji da nemamo izbora, nego moramo sa haramom zarađivati. Naravno, jel, to je šetansko izgovaranje. Ovaj hadis bilježi ga Ibn Mađi, Ibn Hibban, Hakim i mnogi mu hadisu ga cijeni vjerodostojni. A još zanimljiva stvar, kao kaže Imam Malik, kaže bi kadri ma tahzani dunja, kaže kedalike jahruđ hemmul ahireti min kalbek. Kaže, shodno tome, koliko tuguješ i koliko se sikiraš za dunjaluk, kaže, toliko ti briga ahireta izađe iz srca. Allahu ekber. Ovo su prave riječi. Ona što kažu, ubole u suštinu. I tu mi možemo naći u svom životu. Koliko se sikiramo za dunjaluk, da ga steknemo, da ga imamo. Naravno, treba imati dunjaluk u našim rukama, što kažu, jel, treba imati novac i trebamo rad za novac. I bez novca na vas ne možemo ništa. I bez imetka ne možemo ništa. Ali kad to uđe u srce, e onda je to, jel, postanje sljepilo. I kaže, koliko se, kaže, tugujemo, koliko, kaže, tugujemo, koliko se brinemo, sekiramo za dunjaluk, toliko nasuprot tome, kaže, izađe nam briga za ahiretom. Znači, napusti nas briga za ahiretom, tako iz našeg srca, znači. I više ne razmišljamo, jel, šta mi treba na dunjalku rad za ahiret. A u stvari, jest, naš život, suština naših života je ovdje ispit, da vidimo kako se ponašat i da bi zaradili ahiret. A mi to, međutim, mi to uglavnom svjesmisno. Kad nas neko pitao, jel, šta je naš boravak na dunjalku, to, Allah šta nas kuša, da vidimo kako ćemo se ponašati i shodno našem ponašanju bit ćemo nagrađeni na ahiretu. To uglavnom možemo svako, jel, što kažu, na pamet izbiflat. Međutim, kad živimo svoj život, obično to smetnemo s umom. Znači, zaokupe nas događaj, problemi od žene, od djece, od komšija, od posla, od ovog, od onog, da jednostavno postane nam briga pribaviti te stvari za ovaj dunjalički život. I na tome se radi. S
svojski se radi i trudi, i znoji se. A onda, i zbog toga tugujemo i žalostimo se i posvađamo se. I budemo neprijatelji nekome. A drugima prijatelji zbog dunjaluka. I zbog te sekrancije, nasuprot tome, zaboravimo ahiret. Mnogi, znači, zaboravi, jednostavno zaboravi uopšte, odnosno šta je to što ga vodi na ahiret? Šta je to čemu bi trebao dati prednost? Čemu, što je preći je raditi na dunjaluku zato da bi dobili na ahiretu. Jednostavno, jel, ali pazite, to je uloga šeitana. Oni se zakljuju Allahu Dželešanu da će on nama, jel, da će se tako ponašati, da će nam ukrašavati dunjalučke stvari, ljepote dunjaluka. Da će nas odvoditi od rada za Allahovu vjeru. A od tih odgovaranja za rada za Allahovu vjeru su baš ove stvari. Da si ti dosta radio, nek radi drugi. Da ti moraš zakrivati svoje porodice, što kaže onaj jedan, kaže, farz je i radit. Ti mi klanja, on klanja. Farz je i radit. I što kaže poslanik, znači, istinu je rekao, istinu je rekao, on laži vas to. On hoće s tim da kaže, da u stvari treba vjeru ostaviti, ono, kad nađeš vremena za nju, a moraš radit. A tačno je, farz je radit. Čovjek mora raditi da bi živio, da bi skrbio od sebe i porodicu. To mu je obaveza. Ali ne na uštrb vjeri i na uštrb praktikovanja tvoje vjeri, tvoje porodice i ostali kojima trebaš prenijeti. Od ovih stvari, znači, mogli bi ovdje nabrajati mnoštvo stvari, ima ih, ja sam bar navio, nekih 20 stvari koji utiču na to, odvode nas od toga da radimo za Allahovu vjeru. Ovdje kaže, opet ponavljam, kad kaže rad za Allahovu vjeru, znači da se mi ponudimo da nešto doprinosimo, znači bilo u džematu, bilo u džami, bilo gdje, da mi doprinesemo za Allahovu vjeru, da širi Allahovu vjera, da opstoji Allahovu vjera, da druge ljude pozovemo, da širimo Allahovu vjeru, da ona ima svoju snagu, da ima svoju jačinu. To zavisi od nas prvenstveno. Ako to mi ne uradimo, ne znam ko će. Da dođe neko drugi, jel? I poznata je ona, vjerojatno ste često čuli, poznata je ona rečenica, izreka od Ebu Hameda Gazalija, što ga naziva, jel, Hudžetul Islam, dokaz Islama, kada je on rekao, zaista je istinu rekao. Kaže, čudna je stvar koliko se kjafiri, nevjernici, bore i trude za širenje svog batila na kojem jesu. I zaista, ako bi to analizirali, kako nevjernici, kafiri, što od naučnika, što od inteligentnih ljudi, što od profesora, od ovih, od onih, šireći svojih ideja, teorija, filozofija, ovog, onog, koliko se on trudi na tom putu? Ma znaju, noći ne spavati. Ma ima da se okrene stvar na opačke, ima da ulaže i metka za tu stvar što hoće da je prezentiraju ljudima i smatruće da je to. A kaže, nasuprot tome, čudna je stvar kako muslimani, vjernici, kod koji je hak i istina, koliko su nemarni prema širenju istine. Ležirni. Ma svejedno im jednostavno. Svejedno im, kao da se to njih ne tiče, jel? A nasuprot tome, znači oni koji su na batu slomiše se da prošire taj batul. I mi to imamo kod nas. Čovjek se treba zamisliti šta je to što vodi i nosi te ljude koji šire sve ovakve ideje nakaradne, vjere razne, izmišljene, neizmišljene, od obožavanja ovog ili onog, tako dalje, tumačenja ovog ili onog, od ateizma, svih vrsta boja, sekularizma i od iskrivljenih vjera. Ljudi se slomiše šireći tu i zaista radi. Mnogi iskreno, zaista iskreno radi. Mi nasuprot tome imamo nas kojima je svejedno, jel, uradio šta, uložio šta, dao šta, kao da je sve na nivou, jel. Mi smo gornji, el islam ja'lu vala yula lehi, islam je gornji i ne uziže se iznad islama, mi smo došli na taj stepen, kao što je vjerojatno na hadisu, i sad je nama svejedno, jel, ovi se slomiše jadnici, jel, oznojiše se, jel, onaj, imaju veliki trud, oznoje se, opet će u džehennemu gort i nama je to svejedno, a u stvari nije tako, jel. Nije tako. Nažalost, činjenica, mi smo poniženi na dunjalku. Mi smo poniženi ovdje u ovoj situaciji gdje živimo. Onaj ko klanja, on je ponižen, obori glavu. Onaj koji se drži i vjeruje, on mora okretati glavu, mora tražiti gdje ima šta od halala. Da pogleda i da kupi. Mi smo donji. A svijedom, kao da je sve na nivoju. Kao da mi živimo kao da živimo u vremenu Omara ibn Abdulaziza, petog halife, gdje se, kada je sakupljen zekat u drugoj godini njegovog hilafeta, nisu imali gdje da podijeli. Nisu imali kome da podijeli zekat od muslimana.
kome god spoksa na vrata, a to je narečeno hadisu poslanika sa sam. Kaže, ja nisam da je od vrata mene te. Nas obrni to, jedna popcu, na ovom tome mogu da vratiš, zaista da je od zakata. Treba vam pomoći, treba vam da zakata. Od izgovora pravdanja, nerada za Allahovu vjeru, ne izdvajanje vremena za to, je i bavljenje poslom. Znači, prije toga je bilo traženje riska, na raznorazni način. Ja otić vani, ja ovdje, ja tamo, ja ovaj posao, ja onaj posao, ja čekanje mjesecima, hoće li ga ko pozvat, neće pozvat. A ovo znači čovjek koji ima posao. Kaže, halal, ali ja imam posao, odosta, zatri, nema vremena, nema glavi, divni, jer ja čekaj, nemoj ne predavanje otiče. Nema vremena za predavanje, na kraj kraja, sve smita predavanje, mi ti sad priča. Još se kaže, posvađam ja. I sad ovo daj jedni, šeitac ko ne izgleda. Ovo je svijet kad kod čeka. Čitaj knjiga, nema nikim ukazim, čest ti to prošlo, svakako, jel? Izgovore raznorazne, čisti šeitanski nagovor. Jednostavno, fin si, dobar si, fino ti je, lijepo ti je, nemoj menjati ni u firmi, nemoj ni u porodci. Na kraju krajeva kaže, mi prije rata, kaže, išli smo u školu kada je bilna da valetu, škole nam bile kakve su bile, i evo nas maša, kad ima nas kakšno izrasta. Od da valeta na hajde da. Šta ima veze kada moje dijete malo, da bilo u školu, da loše uči, da se odmetne od vjere i tako dalje. Ako smo mi mogli izdobno da valeta da dođemo ovakvi, kakvi jesmo, držimo se vjeri, a sad su promijenili sve vrena, pa prije će ima naše dijete, evo. Tako evo, gdje nemoj biš žestoko. Pusti malo dijete. Pusti ga, doći se sve na svoje. Doći to s vremenom, ne možeš nazor ništa. Tako idemo, pušta, ja u porodcu nije u redu. Sa ženom, promjene drastične, znači idemo iz krajnosti u krajnost, neko se doći drži u vjeri, zaista onako kako treba, kako razumije. Sad je to sve svelo neki nivo. Kada šta upitaš, vlada neki izgovor. Neko drugi je to trebao raditi, neko drugi je to fiksuo. Mi prije smo pogrešno kaži stvar razumijevali, jel? Treba to sve analizirati, jel? Nije to uopće tako bilo. Jel? Uticao znači i mediji na nje, uticao sve o što se priča. Čovjek jedno sam neko upao neku neku depresiju, neku imansku vjersku depresiju. Sve ravno mu dobro, ne pojmiši. Sjedno, kad god se dešava, koga što radi, jel? Hajde, kajdemo. Vrijeme će pokazati. Kako vrijeme će pokazati? Nima to vrijeme će pokazati. To je gotovo što možete gledati, jel ispravna rečenica, vrijeme će pokazati. Allah Žešanu je vrijeme. Šta će vrijeme pokazati? Mi imamo naredbe kako se ponašamo, kako da živimo život. Nemamo ništa prepuštati vremenu. Dalje kaže, izgovori me to, kaže, treba pustiti prostora za drugi ljudi da ne radi. Uvijek ti su uvijek moji prepuštiti. Pusti drugi ne radi. Ti si dosta radio. Treba novim generacijom, dođu nove generacije. Jel? Dosta smo se mi ulagali, dosta smo mi zalagali. Allah šanu nama presučili drugačije u Kur'anu, mnogi Kur'an su radi. Po tri velike, kad je te napisano, te napisano. U tome, u čemu? U žurbi činjenja hajrata, ispunjavanja ono što je došlo do ovog vjeri. Neka se takmiče oni koji su za takmičenje, koji hoće da se takmiče. Ne kaže, jel, jedni malo je kradi pa se zamijente, pa drugi i tako da ne može. Kao da je u radu za lavu vjeru, tolika je gužba. Koliko svi se digne da radi nešto za lavu vjeru, pa sad kaže, čeka, ovo je da gužba. Ovo ja malo odbrote koji radi, pa ćemo se mijenjati, jel. Pošto nije tako, moramo ljude hvatati za rukave. Ne samo obične ljude, brać. Imamo primjer Darija. Imamo primjer studenata, 300 koji su završili. Ne moram naš Dariju da nam dođe druga desa. Nema njih 20-30 koji su aktivni, zaista aktivni. Znači, mi ne možemo uhvatiti. Šta je s običnom braćom? Zaista se čovjek dobro zabrine, jel? Za stanje u situaciju koju živim. Ali to nije izgovor za bacanje, jel, za bacanje odgovornosti na drugi. Pa da kažem, kao što imam izgovor danas, jel, ovu stvar treba popisati Dalija, nekonira. To je njihov posao. Neću da se ja bačim nekim stvarima, neću ja da ulazim u te stvari, tako da. To je djelinično tačno, znači nemoj se petrati da pričaš ono što nisi, ispred ono Dalije koji je učen. Ali to ne znači da ti ne trebaš ništa razvoj Allahu vjeru, da ne trebaš pomoć u džematu koji živiš ili otiš neki drugi, da se ne trebaš potruditi, uložiti vremena i truda i metka da se nešto odradi od Allahove vjeri. Pa bio to onaj mali kurs,
bilo to obična predavanja koja mi imamo sedmična, bilo da se očisti mešit, bilo ovo, bilo ono. Mi znamo dobro kako obični ljudi kod nas u džamijama, tako, evo sad je aktivno, sad će Ramazan je tako. I ove žene koje su prošli u džamije, i ako nisu pokrivene, varamo na glavu, ja ne želim pometi, očisti, pometi, očisti. Jel tako? Pripremi džamiju za Ramazan. Fina to stvar, to kruta stvar, to pohvalna stvar. I to je kako pohvalna stvar. To što one nisu pokrivene i mimo džamije, i što možda neće ni poslije Ramazana, i što možda neki stvari ne uradi kako treba od islama, ili mnoge stvari, to je nastavno. Ali taj gest, da se ovdje odrada, da džema, za pripremi za muslimanu, to je nekako kruta stvar. I to je primjer za nas, za sve druge stvari. Mi imamo mnoštvo hamna aktivnosti i možemo raditi mnoštvo. I možemo organizovati, ali često se vraća na našu aktivnost i na nas. Ne možete vraća očekivati da vam daje, donesu islam, da sve ljudi prevedu, da treba je živjeti. On treba iznaći ženu negdje, djecu. Znači i oni žive život koji vi živite. Njima treba vremena da jedan ozbiljan daja, da bi kvalitetan djec pripremio, da ne krade nekog drugog, gotovo. On treba sjesti, treba njemu vremena da sjedni sati, prevede, da istraži, da izuči, pa da izađe pred ljude kaže, ne može, to vam ne mogu raditi. I ne, pa festu, da je ulema, radi kako treba, ne bi ono. Tu je pomiješao se kamara stvari, prvo ne poznaješ dobro situaciju, šta radi učenjaci. I da li radi, jer nisu otišli vidjeti. To širenje neispravne vizije i razumijevanja ko su učenjaci, šta učenjaci rade. Učenjaci nisu čarobnjaci. Ne dođe sa šta pićom udari, jel, niti ima ono tvorno sport, bili da to jedan put izvali, hajmo, jel, gotovo. Nema toga, jel. Mora se sjest, mora se rad, mora se učiti, mora se praktikovati. Onaj koji vidi učenog čovjeka, kako ga doživio, koji vidi kako živi, koliko se trudi, koliko vremena ulaže za lavu vjeru, pa ne bi nikad rekao, prigovorio, ja volim zaista za one učeni ljudi koji upozno nije uživio, ne bi nikad prigovorio nešto ružno rekao protiv njega. A kamo oni koji su zbog živjeli prijatnosti, što zbog zatvora, zbog zabrane da priča o lavu vjeru, zbog zabrane izađe svoje države, zbog radi za lavu vjeru onako kako treba. Zato nemojmo činiti zulum tim ljudima da je optužujemo onoma i očekujemo nešto oni, ono što on ne može uraditi. I što se ne može očekivati od njega. Nego je na nama svima odgovornost da radimo za lavu vjeru. Tako se radi ashabi. Nije se sve svelo na četvoricu ashaba koji su prenijeli. Šarijasko znanje je prenijelo uglavnom 5-6 ashaba. Koji? Četvorica Abdullaha i još neki drugi ashabi. Koja četvorica Abdullaha? Abdullah ibn Mesud. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Zubayr, četvorca Abadila. Onda Ebu Hurere hadise prenosio. Neki ga ubrajaju među učene ashabe, neki ne ubrajaju, ne, među fatihe. Znači, ali malo je ashaba koji su prenijeli šerijatsko znanje, znači imali su tih i prenijeli hadise. I ima tu, znači možda gledati 10, 15, 20 ashaba koji su prenijeli šerijatsko znanje, prenijeli hadise. Gdje su ostali? Gdje su ostali stvari? Nisu radili, ležali, prcu su dunjalku, nije tačno. Radili su od Allahovu vjeru, svaku u svom polju, imamo, pogledajte siru, čitajte kako su radili. Ova sada radio, na osnovu njegovog djela ljudi privatne vjere, na osnovu ovog ponašao u radio ovako. Znači, ovi su prenosili šerijatsko znanje, a ovi drugi su širili svoj primjer, svojim životom su širili vjeru u islam i rade za Allahovu vjeru. U razno raznim oblacima života. Ne može sve svesti na nekog daju da on dođe sa svojim predavanjem da riješi ovdje, da rješava probleme. Predavanje je jedna stvar, život druga stvar. Znači, pričati o braku je jedno, živjeti u braku, imati problema sa ženom i slične stvari rješavati, to je život. To je život koji živi i daje i svako od nas. Ali treba ustati sa šerijetom. Također od izgovora. Naravno ovdje da ne otvaram mnoštva ajeta koji kaže na to, jel, da vaš ono nama naređuje osariju ili amakvirati me ratu. Požurite, trčite, natjetit ćete u tome da što više hajra uradite za lahom vjeru. Također, ulajke osariju na fir hajrat, vahum leha sabe kun. To su oni koji, pravi istinski vjernici, koji, znači, osariju, koji trče, hrle u to da uradite hajra. Ta osobina zaista nama pali, jel. Fali nam onog Hamas, jel, oni kako nas oni, što se smijali, sada što kažu imaju upali imana. Alhamdulillah,
dobre stvari imati upala, šta znači upala ima? Znači, gorimo želje nešto uraditi za Allahovu vjeru. To je znak našeg zdravlja i ljubav prema Allahovu, što ono prema ovu vjeru. Tvrdi da volimo ovu vjeru, da smo zadovoljni sa Allahovom gospodarom. I ostalo, kako je došlo u hadisu, a ležimo mirni, svejedno nam, sve što se dešava, i čak nećemo doći nekada feko servira. Ta tvrdnja je zaista upitna, više liči laž i smijavanje. Uzmimo samo primjer Ebu Bekra i Omara radijallahu anhu. U čemu? U njihovom natjecanju. Kaže, Omar radijallahu anhu kaže, nastojao sam da preteknem Ebu Bekra u dobrim djelima. Kaže mu dobro djelo, znate šta je za njih bilo dobro djelo? Otići i pomoći nekoj staroj ženi na Ani. Pomoći joj, spremiti joj u kući, odnijeti joj imetka, brašna, jela, ovo, ono, pospremiti joj kući. To je za njih veliko krupno djelo, za nas je to mnogi, nažalost, to ne obraća pažnje. Lijepa riječ muslimanu, pomoć komšiji, i te stvari koje mnogi od nas izgubili osjećaj za to, to je islam. U tome su Ebu Bekr i Omer natjecali. Pa Omer radijallahu anhu kada je jednom prilikom htio da pretekne Ebu Bekra kada je došao, ženi koji je htio pomoći, ona starici, Nani, ona već rekla, kaže, bio, ona radila, kaže, la, jeste, kada ja više nikad ne mogu preteći. Ja tebe ne mogu više preteći. Znači, htio nešto da uradiš, što računa da ovdje male. Naša je mana na to, što mi omalovažavamo neka djela koja su našim očima mala, bolesni, komšijama, džahnim nosom. To je teška totalna, ja. Čuje kako džahni. Pa ima da kažemo, jel, da za ovu stvar treba ipak čovjek, treba biti učen, treba osmisliti, treba imati neki program, a mi to nemamo, ja to nemam vremena, i tako dalje. I onda prepuštamo da to rade neki drugi, jel? Da to radi učeni, da to radi intelektualci kod nas, da to radi još što radi džemak, jel? Nešta petati te stvari. Ili, ona još gori izgovor, i gori sa strane, jer da ređemo time dvije, a to je da se zabavimo kritikom drugih ljudi. Da mi kritikujemo oni što radi, da je nalazimo mahan. Da za komentarišemo, kod nas je postala normalna stvar, ona je daja slabo upregovanje, obe koše drži nešto. Ovaj je drugi žestok, ovaj je drugi blav, ona je popustio, ovaj je nako, na kraju nima nije dok i valjaju. A kad oni ne valjaju, znači kod me meni je ravno mi, ja ću hoće. Kad oni ne valjaju, znači ja mogu raditi šta hoću. Pravimo sebi takve izgovore, nažalost. Znači ovakvih stvari, izgovora, i ja sam ovdje navio mnogi stvari i citate od učenjaka, od Lemija, Avise, Ajeta, znači može se naširoko nadubošno govoriti. Zaista živimo u takvoj situaciji i zaista su ove stvari, uglavnom, otprilike odnosno mnoge ljude, neki će se naći u ovome, neki u onom, ali da imamo tu mahanu. Da pravimo izgovore od rada za Allahu vjeru, da tražimo sebi opravdanja koja su obično šeitansko došaptavanje i onaj odrambeni mehanizam takozvani sa psihološke strane. Uvijek sebe trebaš opravdati. Kako god stanje da upadneš, imaš ti opravdanje. Da ne navodim ovdje na mnoštvo primjera koji zaista ukazuju na to da sebe pokušavamo opravdati u radu za Allahu vjeru. Neko će ovdje među nama čak reći, meni još nije jasno, ja još nisam ubijen da treba da rada Allahu vjeru. Znači on je još dubljim belajima, još on je, znači, u tminama. On još nije došao na stepen da skonta da on stvari treba rada za Allahu vjeru. Da on time ne radi za nekog drugog. Ne radi on za Lađešanu, Allahšanu ne treba naš namaz, naš rad ne treba Lađešanu, to nama treba. A rad za Allahu vjeru stvari čemu govori? Govori o iskrenosti naše vjere, o ljubav prema Lađešanu. Mi da imamo toga, kao što su imali prve generacije, da imamo svijesti o sunjebanu, o ahiretu, o džennetu, o džehennemu, pa znači ne bi mogli tek tako biti staloženi, mirni, a da ne, znači, ne gorimo čežnje i želje da bilo kakav izmet uradimo za Allahovu vjeru. Od malih do velikih stvari. Ja sam sam sebi ovdje ograničio da s ovim završim, jer uglavnom fali nam na kraju krajeva iskrenost. Fali nam iskrenost. U kom smislu? Pa zato što tražimo da nas
kažemo neku nagradu, ako neko od nas radi godinama i tako dalje, pa ga ljudi nisu pohvalili i nisu mu to priznali i nisu ga nagradili, jel, onda on osjeća jel, da je njegov kadr, da je njegova vrijednost umanjena, da nije dignuta na svete, jel, da nije viđeno to, da nije priznato i onda sebi nalazi izgovor jel, da zbog toga jel, u stvari ne treba više raditi. Sve što sam radio, neko je to omalovažio i popljuvao. I čak su me odveli u sumnju, odnosno u optužbu, da sam ja u stvari nešto utajio, da sam nešto okoristio se, da sam ja u stvari radio ovo radi svog dunjaličkog šičara, a ne radi Allaha dželešanu. I čovjek se onda jel, dovede sam sebi, jel, ubio pojam i kaže, ako je to tako, jel, pa ja više i neću. Jel. Ja radim, a dolazim u to da mora sebe pravda da ja nisam nešto, da nisam nešto uzeo, da nisam nekog zakinio, da to ne radim u ima laša, nego radim radi dunjalka i radi života na dunjalku. Ono što kaže, jel živi ovdje? Mi kažemo, mnogi sad došli su me, kaže, imam se poslati kad se pojuvađeš to. Pa i mi kaže, sad živimo ovdje. Ono, ako te bavi davom, hoću da obavezno te davi da živi ovdje. Ako ovaj radi u džematu, hoće onda živi od toga. I onda kao da bi se toga klonuo, ostati nešto da ti tako. Uglavnom, znači, fali te iskrenosti, a mi znamo ovo što kaže, govori o iskrenim vjernicima. Im nema nutra, im ukomu ne već hila. Kaže, oni koji daju na lavom putu, daju sadaku, kad daju pomažu siromašnim, nemoglim, nemoćnim, tako dalje, kaže, zaista mi vas hranimo, dajemo vam hranu, radi Allahovog lica, kaže, lanu ridu minkum džezaj vola šukura. Ne želimo od vas čega? Niti nagradu, niti zahvalu. Doš na taj stepin, kad uradim nešto za Allahovu vjeru, pa kažem prvo, znači ja između mene Allahovu šanu, znači ja imam određen, a ja to radim samo radi Allahovu vjeru, radi Allahovu zadovoljstva. A to da mi ljudi se zahvali, da mi prizna džematu, braća ili ova ili ona, i onda da me nagradi i da mi kažu hvala ti, dobar si bio, znači kada to postane nagrada i postane to cilj, onda to utiče na naš rad, odnosno onda to se ne slaže svojim ajetom. Pravi iskren vjernik ima više ciljeva. I pročisti sebe. A pročisti sebe, znate što znači? Da bi sebe pročistili, treba više namaza. Treba posla. Treba se osamiti, tako kaže sa Allahom Dželešanom. Treba ibadeta koji niko ne vidi oko nas. Ajmo sebe analizirati. Ko od nas radi neki ibadet, nešto sa čime Allah Dželešanu zadovoljen, a da ga niko živ od stvorenja ne vidi. Mimo onom kome on uradi kaj. Jer to je stupan djela. Jer to je dokaz tvoje iste, da radi samo radi Allaha dželešanu. To kada dođemo na taj stepen, znajmo da smo evandola na hajru. Radimo određen djelo. Nijem koji vi, pomaganje i neko. I bade to kad smo na sam sami, kada u pol noći ustali, kada niko živ ne zna da smo ustali, klanjamo radi Allaha dželešanu ili pustimo suzu čitajući Kur'an, ili razmišljajući o nekim Allahovim nijemati ili o musibetima muslimana radi Allaha dželešanu pustimo suzu, to je dokaz iskrenosti i hajra u nama. A obično, nažalost, naša strana koja mnogi od nas postala je bježanje od samog sebe. Šta znači bježanje od samog sebe? Hajmo uvijek u društvo, hajmo uvijek s nekim. Hajmo otići kod ovog, hajmo kod ovog. Ne damo sebi vremena da sjednem sam sa sobom, da razmislim šta sam uradio hajra danas, šta sam belaja, kako da to popravim. A evo nam Ramazan, a evo nam prilike da se pročistimo. U svakom smislu. I još na kraju Ramazana imamo etikaf. Lago onom koji ima vremena i mogućnost da ode u etikaf. Vjerujte, nije lako biti u etikafu. Ali onaj pravi etikaf, kad čovjek ode, da se osami, prvo čitava Allahovu knjigu, pa onda razmišlja, da osami se sa Allahovim šanom, da preispita svoj život. Šta sam radio tog godine ili godina od harama? Koliko sam ju radio? I onda sam sebe počneš koriti, kažeš ovi stvari ne idu. Ti pravi vjer, ti smo vjeri, moraš prekinuti s ovim tim i tim harama. I onda počneš, znači, odgajaš se u toku tog etikafa na određenim ibadetima. U kojima se zbližavaš na Lažišanu i nakon Ramazana izađeš na to. Vjerujte kod etikaf, dadnemo snagu, dadnemo bliskost sa Lažišanu da poslije toga ga dugo drži da bude na velkom hajru. Od običnih stvari, od toga da na vrijeme ide na namaz, da na vrijeme klanja namaz, da uči Kur'an svaki dan, od toga da lijep odnos ima prema ženi, prema djeci, da ovo, znači pročistio je za ono malo vremena, pročisti sam sebi, zato nije slučajno, nije bezveze propisano to da se čovjek u toku godine, propisano kao znači sunet, da treba sjeti sa sobom, preispitati svoja djela,
Ne možemo uvijek se zamajavati i uvijek sami sebe pravdati i uvijek iste stvari, iste greške ponavljati. Počnemo znači, od klasičnih harama koji uvijek radimo ili nove koji, u koje upadamo. Znači moramo te stvari počišćavati, imati neko sito sa kojim pročistimo sebe i onda idemo dalje čisti. A u to nam može mnogo pomoći Ramazan. Ja molim Allah Dželešanu da nas u ovom kontekstu ove teme, ovaj Ramazan, da nam da snagi da se pročistimo, da se vratimo na stazu onih prije nas, od Selefa, od Sahaba, tabina koji su zaista gorili i žrtvovali se radi za Allahovu vjeru. Poznato, znači kad mi govorimo o Sahabima, pazite, znate ono Siro, Sahaba, kada slušamo na radiš, ima filmima. Šta je glavna upečatljiva stvar kod Sahaba? Žrtvovanje za Allahovu vjeru. Ako uzmijete, samo razmislite o određenim stvarima koje kad priča o njihovom životu. Radi ovo, radi ono, pa u ovoj prilici rekao nam, pa ovako, da. Ti kad potiš jednu liniju, šta je ta opća crta koja opće obilježe njih kao sahaba? Žrtvovanje za Allahovu vjeru. Ne to da on živi svoj život zadovoljan na nivou tako da ne, nego se daju i žrtvuju i radu. Gdje god su znali, šta god su znali, da treba, da u tom ima hajra, da se uradi za Allahovu vjeru. Od džihada, kao najviše, kao vrha krova islama, do najnižih stvari, tu si ih mogo naći. I zato su bili primjer drugima. Zato su svojim primjer ustavili na ljudi i drugi ljudi primjer islam. Dok naši primjer, jel, rijetko ko se može pohvaliti, jel, da je mojim svojim primjerom neko drugi gledalac sa strane kaže Allahu Ekber, to je taj, to je ono što ja kažem, to je vjera za koju ja sanjam i žudim i to je smisao života koji mi treba. Nema među nama primjera, nažalost. A to nam fali. A šta je tu stvar, prije svega, znači, rad i ljubav i gorljivost i strajnost i žrtvovanje za Allahovu vjeru. Shodno našim mogućnostima, a svi imamo mogućnosti. Ne smijemo sebi dozvoliti tu zamku i grešku da mislimo da neko drugi treba rad za nas. Da neko drugi treba širiti vjeru, da neko drugi treba, pogotovo učeni, daja, hođa, efendija, da oni to, njivo je to posao, a ja imam svoj problem, svoj privatni život, tako da to je totalna greška. Na kraju krajeva, braći, zapada sva vremena. Koliko god mi rade za Allahovu vjeru, to samo mi imamo koristi. Zašto? Zato što smo jači u vjeri. Bolje se držimo vjeri. Nećemo popustiti, nećemo zalutati, nećemo biti odbjegla ovca koja lutala, popustila vjeru. Nego ćemo biti uvijek čvrsti, jaki, na nivou, jer nas to jača. Davanje drugima jača našu vjeru i vjeru našoj porodici. Znači, mi imamo najveću korist od toga. A time koristimo i ljudima. Koliko god dajemo drugima, nama se vraća više. A pogotovo da završimo, da se vrati opet na imetak. Provjerena stvar, kod ljudi koji su živjeli tako. Kad se zabave, što se više zabave Allahovom vjerom, Allah Dželešanu im dadne da njihov dunjalu se rješava, da oni uopšte da treba se trati. Dobije kuću, dobije stan, obezbjedno s autom. Dođem, Allah dadne, znači, ti se cikira za Allahovu vjeru, Allah Dželešanu tebi rješava dunjalučke probleme. I to je u praksi pokazana i dokazana činjenica. Ko hoće da isproba to burom, neka se iskuša sa te strane. Molim Allah Dželešanu da nas učini svojim iskrenim vjernicima, da nas učini ljudima koji ginu, rade, trude se i gore za ovu vjeru u radu, u širenju, u prenošenju onog hajra koji imamo u svojom životu, u svojim dušama. Molim Allah Dželešanu da ovo večeras bude dokaz za nas, a ne protiv nas, i da iz ovog cijela izađemo sa oprošenim grijesima, sa većim imanom, sa više želje za radu, za Allahovu vjeru. I molim Allah Dželešanu da pomogne muslimane, potlačene, ponižene, napadnute, ugrožene, svugdje u svijetu, prvenstveno tamo gdje se napadaju, gdje se ubijaju bespravno, poput Sirije, poput Afganistana i mnogi, mnogi drugih mjesta. Molim Allah Dželešanu da pomogne muđahide na svim mjestima, da ih primi kao šehide i da bude ta šehidska, da bude ta muđahidska borba, jel, ono što će pomoći ovu vjeru proširiti je da bude šehidska krv, ono što širi vjeru kao što je proširila ovdje kod nas. I molim Allah Dželešanu, jel, da mi svojim očima i svojim životima da živimo procvat, hajr i napredak islama u ovim našim krajima. Slanika Allahumma ve rahmetuke ešhedu en la ilaha illa ente estagfiruke ve etubu ilejk. نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا
نور الله حدينا والفرحة تحيينا نور الله حدينا